Predstavljamo studenta Internacionalnog univerziteta u Sarajevu, Faruka Gariba, koji je bio učesnik u polufinalu svjetskog globalnog takmičenja u dizajnu u San Francisco. Poštovani gledalci, mi se nalazimo na Internacionalnom univerzitetu u Sarajevu, gdje razgovaramo sa Farukom Garibom, koji je sa filmom Time učestvovao na 10. omladinskom film festivalu u Sarajevu. Faruk, za početak, evo kaži nam, od kada se baviš filmom i koja je generalno bila ideja tvog prvog filma? Dakle, filmom se bavim negdje od 2013. godine, kada sam sa svojim prijateljom Malikom Kurtom počeli da radimo neke eksperimente sa filmovima, radili smo neke testne efekte koje smo vidjeli, na primjer, u filmovima kao što je Harry Potter. Onda se rodila ideja da napravimo neku kratku priču i prvi projekat koji smo zajedno radili je bio film Flappy Attack, koji je učestvovao na 20. Sarajevo Film Festivalu i osvojio specijalnu nagradu žirija u okviru Teen Action kategorije. Film Time, kao što ste rekli, je bio učesnik glavne takmičarske selekcije na 10. omladinskom film festivalu i ja zaista imam divno iskustvo sa festivala. Prvo bi da pohvalim organizatora festivala koji je ove godine 10. put izdigao festival na jedan zaista zavidan nivo i pokazao da Sarajevo može da organizira jedan regionalni festival. Film Time je dobio jako dobre, prije svega, kritike žirija koji su bili iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a također publika je imala odličan feedback filma, shvatili su neke stvari. Ono što je bitno da film govori o ljudima, o prolaznosti vremena i o tome kako ne iskorištavamo vrijeme koje imamo svakodnevno i koje protiče i vrijeme ne možemo zaustaviti, nego samo možemo raditi na tome da to vrijeme iskoristimo. Ljudi su film dobro prihvatili i to mi je zaista drago. Zaista mi je velika čast bila biti dio jedne ekipe gdje su bili sjajni momci i djevojke koji se bavi filmom iz Srbije, Hrvatske. Čak smo imali nekoliko takmičara iz Europe, iz Njemačke, Francuske i zaista sjajno iskustvo. Evo, ti si bio i polufinalista na svjetskom globalnom takmičenju u dizajnu koje je bilo održano u San Francisco. Kaži nam nešto više o svojim interesovanjima za dizajn, od kada to datira i koje bi bile tvoje eventualno preporuke mladim dizajnerima koji žele time da se bave? Sa dizajnom je sve krenulo, dakle, sve je krenulo od fotografije. Nekad, otprilike 2013. godine, sam se zainteresovao za fotografiju. Od fotografije to krene preko raznih softvera i onda sam na kraju došao do dizajna i shvatio da se u stvari želim dijelom da se bavim tim. Na Internacionalnom univerzitetu u Sarajevu sam, dakle, student 4. godine na odsjeku za vizualnu umjetnost i dizajn vizualnih komunikacija i zaista uslovi u kojima radimo, profesori sa kojima radimo, plan i program sa kojima radimo su zaista na jednom zavidnom nivou i zaista mogu da preporučim studentima koji se interesuju generalno za dizajn, ali i vizualne umjetnosti, da posjete naš univerzitet na danu otvorenih vrata kada će biti i testiranje za stipendiju, dakle to će biti nekada u mjesecu martu, i da možda iskoriste svoju priliku da dobiju stipendiju i da studiraju i na kraju krajeva rade ono što žele u životu. Premijera tvog novog filma pod nazivom Vision predviđena je da se održi u mjesecu novembru u britanskom gradu Ipswich. Kaži nam nešto više o tom filmu i koja su tvoje očekivanja? Dakle, festival East Anglian Student Film Festival jedan je od najpriznatijih festivala u oblasti kratkog studentskog filma u Velikoj Britaniji. Zaista velika mi je čast biti dio jedne takve filmske smotre. Očekivati nešto sa filmom koji sam napravio budžetom koji je 0 km, a znam da će u konkurenciji biti filmovi koji su pravljeni sa budžetima koji sežu i do nekoliko stotina hiljada eura, ali zaista meni je velika čast da kao student ovog univerziteta i da predstavljam Bosnu i Hercegovinu na jednom takvom festivalu. Film Vision raspravlja o ljudima, o ljudskoj zlobi koja ponekad može da bude promatrana iz raznih aspekata. Naprimjer, da li neku stvar, neko zlo djelo, ubistvo ili nešto slično uradimo očima prije nego što ga uradimo fizički rukama ili to uradimo tek kada to uradimo rukama. Dakle, film
priča jednu priču koja je, možemo reći, nadrealna, ali postavlja, ali naravno i odgovara na određena pitanja iz ljudske svakodnevnice. I ja se nadam da će svako ko bude pogledao film, kako u Britaniji, nadam se da će prikazivanje filma biti uskoro i u Bosni i Hercegovini, nadam se da će svaki onaj koji bude gledao film naći neku svoju poruku, jer u stvari to jeste cilj filma, da svako od nas nađe sebe, prepozna sebe, nađe svoj problem i eventualno da mu film ponudi određene rješenje. Faruk, hvala ti što si bio gost emisije Impuls znanja. Hvala i vama.